Ti Lazara mrtva iz groba podižem, o Vaskrsitelju, priđi meni bliže. Spasi moju dušu grehom umrtvljenu, još ne istruljenu, još ne osuđenu. Ako moja duša ne vaskrsne lijena, ni tijelo mi neće vidjet vaskrsenja. Ako moja duša ne vaskrsne lijena, ni tijelo mi neće vidjet vaskrsenja. Dođe Isus u Vitaniju, gde beše Lazar koji umre, koga on podiže iz mrtvih. Onde mu pak zgotoviše večeru i Marta služaše, a Lazar beše jedan od onih što seđehu sa njim za trpezom. A Marija uzevši litru pravoga nardova skupocenoga mirisa, pomaza noge Isusove i obrisa svojom kosom noge njegove, a kuća se napuni mirisa od mira. Onda reče jedan od učenika njegovih, Juda Simonov Iskariotski, koji ga ne meravaše izdatim, zašto se ovo miro ne prodade za 300 dinara i ne dade siromasima? A ovo ne reče što mu beše stalo do siromaha, nego što beše lopov, i imaše kesu i uzimaše što se metaše u nju. A Isus reče, ostavi je, ona je to sačuvala za dan mojega pogreba. Jer siromahe svagda imate sa sobom, a mene nemate svagda. Doznade pak narod mnogi iz Judeje da je onde, i dođoše ne samo radi Isusa, nego i da vide Lazara, koga on podiže iz mrtvih. A prvosveštenici se dogovoriše da i Lazara ubiju, jer mnogi od Judeja dolažaku zbog njega i verovaku u Isusa. Sutradan mnogi narod koji beše došao na praznik, čuvši da Isus dolazi u Jerusalim, uze grane od palmi i iziđe mu sretanje i klicaku Osana. Blagosloven koji dolazi u ime Gospodnje, car Izrailje. A Isus, našavši magare, usede na njega, kao što je pisano, ne boj se, kćeri Sionova, evo car tvoj dolazi sedeći na magaretu. Ali ovo ne razumeše isprva učenici njegovi, nego kada se proslavi Isus, onda se setiše da ovo beše za njega pisano i da mu ovo učiniše. A svedočaše narod koji beše sa njim, kada Lazara pozva iz groba i podiže ga iz mrtvih, zbog toga mu izađe narodu sretanje, jer čuda je učinio ovo znamenje. Slava tebe, Gospodi, slava tebe. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Braćo i sestre, evo čudesnog praznika, evo čudesne međe u dešavanjima vezanim za domostroj Gospoda i Spasitelja našeg Isusa Hrista u ovome svetu. Do ovoga dana sve je imalo jedan ukus, izgledalo na jedan način, a sada se u stvari menjaju. Evo, Gospod useo je na magare i ulazi u Jerusalim. Toliko slika, toliko simbola u jednome velikom, prečudesnom događaju. I opet, ovaj praznik koji zovemo Cveti, Cvetnica, praznik
koji odiše mirisom cveća i radosti pobednika. Mi ga zovemo tepajućim. Narod naš ga zove vrbica, isto kao što zovemo jedan praznik koji je takođe vezan za decu, a to je Božić. Mali Bog se rodio pa ga zovemo Božić. Eto i ovaj dan mi tepamo ovom prazniku i pokušavamo da nađemo dete u sebi, nezlobivo dete koje radosno kliče Osana, sinu Davidovu, blagoslovenje koji dolazi u ime Gospodnje. I taj usklik čuo se i kada se Gospod Hristos rodio. Čuo se i ne usklik tada kada se Hristos rodio, nego vapaj dece i majki njihovih, zato što je Irod pobio svu decu želeći i Hrista da ubije svu decu toga uzrasta, a sada deca svedoče ponovo. Inače, reč mučenik na grčkom, a i na mnogim drugim jezicima, pošto je preuzeto iz grčkog, za mučenika kažu martir, odnosno onaj koji svedoči. Mučenik je onaj koji svedoči veru. Ima mnogih svedoka vere koji nisu postradali do kraja mučenički. Tako da vidimo, čujemo dva hora dece koja svedoče o Gospodu Hristu, da je zaista on sin Davidov, on je car Izrailjev. Ali nije onakav car kakvog je narod očekivao. On ne dolazi u velikoj pompi svetskoj, on ne dolazi na najboljem konju i u sjajnom oklopu i štitu, nego, kako govori prorok, ne boj se kćeri Sionova, jer carevi su ti kojima bacaš cveće kada dolaze kao podanici, ali oni te posle ugnjetavaju, kako to biva. Taj koga mi proglasimo za cara, on neizbežno posle nekog vremena počinje narodi da ugnjetava. I zato je drevni prorok Samuilo izbegavao da Izrailju da cara. Kaže, imate, preko proroka govori Bog, imate mene za cara. Ako budete hteli cara, oni će vam odvoditi mladići u vojsku, uzimat će vam novac porezni, ali narod je hteo cara kao i drugi narodi i dobio ga je. I sada praktično razrešava se svako carstvo, svaki car zapravo gubi smisao ili, ako želimo, dobija novi, jer potonji carevi hrišćanski, oni će se truditi, ako su bili blagočestivi, da caruju u ime Hristovo. I to znači jedan simbol iz Vizantijskog istočnog rimskog carstva koji kaže car careva carem caruje, odnosno Bog sa nebesa koji je car careva, on je taj koji upravlja, koji caruje samim carem, a car caruje u ime Božije, ili kako se kaže to, po milosti Božijoj, onaj koji upravlja. I vidimo kako prestaje staro poimanje carstva, dolazi novi car kao sluga, ali nezadrživ vapaj se otima iz grudi ljudi, posebno iz dece. Oni prepoznaju da bez obzira što nosi obične haljine, što sedi na tako skromnom, na tovarnoj životinji, sedi i ulazi u Jerusalim, narod mu se klanja, narod baca na njega cveće, maše mu palmovim grančicama, prostire haljine po putu, zato što prepoznaju da je zapravo on pobeditelj. On nije pobedio ni u kakvom ratu ovozemaljskom, nego u onom najbitnije. Pre svega pobedio je smrt. Tek jašući na magaretu, on ide ka konačnoj pobedi koja će da nastupi posle njegove smrti na krstu i tridnevnog vaskrsenja. Narod se sabrao i zato što je oduševljen bio preslavnim čudom vaskrsenja Lazara četvorodnevnog. I ta dva praznika, Lazareva subota koju smo juče praznovali i ovaj današnji praznik, su čudesno spojeni, kao da su jedan dan. To je jedan prelazak iz četrdesetnice, zato što smo 40-dnevni post završili u petak. A ovo
je sada uvod u praznovanje, zato što je i strasna sedmica koja se također posti smatra da je već praznik. To je sećanje i proživljavanje i učestvovanje u onim preslavnim događajima koji su vodili ka tome da Hristos izvojuje najveću pobedu i da pobedi smrt. I eto, narod proročki vapije, običan narod to osjeća i vapije, iako će mnogi od tih ljudi koji su vapijali Osana sinu Davidovu samo kroz nekoliko dana da vapiju uzmi, raspi ga, raspi. To je taj besmisao koji obuzima masu, koja voli da kliče, da viče, jedan dan jedno, jedan dan drugo, i zato treba svaki čovek da bude svestan priziva koji ima i nikada da ne postane deo bezlične mase i da bez savesti nešto radi. Nego, ako želi da bude deo zajednice, pre svega treba bude zajednice crkvene, zajednice koja je zasnovana pre svega na slobodi. Jer niko nikoga ne treba, pa i ne može da tera na silu u crkvu. Nego u crkvu treba da dolazimo slobodno, radosno i tek tada se ostvaruje prava zajednica za koju je čovek stvoren, odnosno zajednica koja je zasnovana na slobodi, kroz koju se gradi ljubav. I po tome nas Bog i prepoznaje. I eto, ove dane čudesna promena se dešava. Dešava se promena da car postaje neko novi, da carstvo kao pojam postaje potpuno novo. A kao što je Gospod Hristos ulazio kao car, pa su mu se klanjali i bacali cveće na njega, to može da se posmatra isto kao simbol i razrešenje jednog drevnog običaja, a to je žrtvovanje životinje zarad grehova ljudskih. Čuli ste svakako za žrtvenog jarca, na koga su ljudi terali nekad i granama iz svoga, koje je trebao da prođe kroz svačije selo, i smatralo se i verovalo se da će ta životinja, da će ona da ponese grehe sveta. I na kraju bi se ta životinja žrtvovala, jednom godišnje je bio običaj u drevnom Izraelju, a i u mnogim drugim tradicijama, verskim, religijskim onoga vremena. I sada vidimo da opet nekim unutrašnjim genijem nesvesno narod to isto radi. On pozdravlja s jedne strane Gospoda Hrista kao cara, a s druge strane pozdravlja ga kao nekoga ko će da strada za naše grehe. U tom naletu naboja unutrašnjeg oni kao da znaju da je on taj ko će grehe naše da ponese na sebi i čijom ranom ćemo mi da se iscelimo. I eto, već počinje razrešenje drevne tradicije žrtvovanja životinje zarad i prinosa krvnih žrtava zarad našeg spasenja, jer će jednom za svagda Gospod Hristos, jagnje Božije, koji uzima na sebe grehe sveta, da se žrtvuje za sve nas i da nam da svoje telo i svoju krv kao hranu večnog života. I na čudesan način taj događaj se produžava kroz istoriju, kroz ovu svetu liturgiju. Neprekidno se na njoj vrši žrtvoprinošenje, ovaj put beskrvno, zato što se sve preobrazilo, sve je postalo novo. Hristos govori, gle, sve novim čini. Vidimo kako se i jučerašnja subota preobrazila u vaskrsenje. Subota koja je dan počinka, koja se obično vezuje za poštovanje uspomene na naše preminule pokojne, praznujemo je kao vaskrsenje, a ovaj dan, današnji vaskršnji dan, praznujemo kao ulazak u Jerusalim, u Gornji Jerusalim, u 8. nezalazni dan. Braćo i sestre, da krenemo, svaki od nas, da idemo ka Gospodu koji nama u susret neprekidno ide, da i mi napravimo taj korak ka njemu, borivši se protiv smrti u sebi, protiv greha u sebi,
protiv svakog dejstva đavolskog u sebi. A moguće je okrenuti se ka Bogu i to se ne čini samo jednom, nego se čini svaki dan. Čovek svakoga dana mora da se izbori za svoju slobodu, za svoje dostojanstvo, mora da se izbori za svoju ljubav i za svoju radost. Puno truda treba da se uloži da bi se podmladila ljudska duša i da bi mogla, kao ovi mladenci, da kliče iskreno iz dubine duše Osana, sinu Davidovu blagoslovenje koji dolazi u ime Gospodnje. Neka je srećan i Bogom blagosloven današnji praznik i neka bismo ušli u radost Gospoda našeg u onu noć u koju očekujemo njegov ponovni dolazak, kada treba da sudi živima i mrtvima, i neka bismo ga u večnosti slavili zajedno sa njegovim bespočetnim Ocem i sa presvetim i blagim i životvornim duhom njegovim kroz sve vekove. Amin. Crven svete tera, svate trava, godinica nisam tebe bran. Kosovo mi bile prilog suzu krije, da doše te pitao me niko nije. Crkvicu da spuste